Ishrana je jako bitna za sportiste i može poboljšati atletske performanse sportista. Međutim, moramo naglasiti da prehrana nije jedini faktor koji je ključ uspjeha i koji stvara vrhunskog sportistu. Osim adekvatne prehrane, tu su jako bitna motivacija, redovni trening i ono što mi svi kažemo potrebno imati i talenta. U posljednje vrijeme puno pažnje se poklanja prehrani kod sportista jer je zaista utvrđeno da adekvatnom prehranom se postiže više snage i izdržljivosti kod sportista prilikom treninga i profesionalnih takmičenja. Naravno, nema nekog idealnog plana prehrane za sve sportiste i ishrana se individualno prilagođava svakom sportisti ponaosob. Taj plan prehrane zavisi od više faktora. Zavisi prvo od vrste sporta kojim se osoba bavi, intenziteta vježbanja, znači koliko se energije i snage troši prilikom tog treninga ili vježbanja, i naravno koliko dugo traje ta aktivnost, jer nije isto ako je aktivnost kraća i ako je potrošnja energije veća, odnosno vremenski aktivnost duže traje. Tri su osnovne vrste namirnica koje mi koristimo u svakodnevnoj prehrani. To su ugljeni hidrati, proteini i masti. Naravno, neophodan je unos minerala i vitamina i obezbijeti dovoljan unos tekućine. Ugljeni hidrati su glavni izvor energije koji sportistima daju snagu i izdržljivost. Zbog toga je jako bitno obezbijediti adekvatan unos ugljenih hidrata prije vježbanja, tokom vježbanja i nadoknaditi te rezerve ugljenih hidrata u organizmu nakon završene fizičke aktivnosti. Ugljeni hidrati se dijele na proste i složene ugljene hidrate. Složeni ugljeni hidrati su, na primjer, peciva, riža, dok su prosti ugljeni hidrati, voćni sokovi, slatkiši i prosti ugljeni hidrati brže daju i oslobađaju energiju, odnosno oksidaciju glukoze u organizmu, tako da brže postižu onaj cilj koji treba zadovoljiti. Ali prosti ugljeni hidrati ne sadrže vitamine, minerale za razliku od ovih složenih ugljenih hidrata. Većina studija pokazuje da je jako bitno sportiste pripremiti, znači prije treninga, imati adekvatan unos ugljenih hidrata tokom treninga i naravno, ovo što sam već rekla, nadoknaditi nakon završenog treninga. Što to u stvari podrazumijeva? To znači da prije početka svake fizičke aktivnosti, naravno zavisi od intenziteta aktivnosti, trajanja intenziteta, sportisti trebaju unijeti određenu količinu ugljenih hidrata kako bi se popunile rezerve energije koje mi imamo u organizmu. Energetski depoj u organizmu je jedna posebna, da kažem, tvar, supstanca koja se zove glikogen. To su stvari rezerve šećera u organizmu koje se troše prilikom fizičke aktivnosti. Taj glikogen se deponuje u mišićima i jetri, tako da je vrlo važno obezbijediti da imamo adekvatnu razinu tih rezervi u organizmu. Ranije neke studije su ispitivale pa se praktikovala da prije fizičke aktivnosti, odnosno takmičenja, sportisti otprilike 2-3 dana treniraju, ali uzimaju hranu sa niskim sadržajem ugljenih hidrata da bi se ti depoji ispraznili, da bi ih onda popunili prije samog treninga, odnosno takmičenja. Međutim, pokazalo se da to nije dobra strategija, tako da se danas ne praktikuje i danas se smatra da je sasvim dovoljno započeti samo na vrijeme obnovu tih depoja energije u organizmu, pa se preporučuje, zavisno znači opet od vrste sporta i intenziteta vježbanja, da se unose ugljeni hidrati 2-3 dana prije intenzivnog vježbanja, odnosno takmičenja i na sam dan takmičenja. Količina ugljenih hidrata koju sportisti treba da uzmu zavisi znači od tjelesne mase sportiste i otprilike se preporučuje od 5-12 grama ugljenih hidrata po kilogramu tjelesne težine. Ja bih ovdje napomenula da postoji jedno pravilo koje određuje količinu unosa proteina, ugljenih hidrata i masti, a to otprilike ovako izgleda, znači pravilo 3-2-1, što znači u nekim normalnim okolnostima zdrave osobe treba da unose 3 grama ugljenih hidrata po kilogramu tjelesne težine na dan, 2 grama proteina i 1 gram masti. Međutim, kod sportista, pošto su povećane potrebe sa količinom energije ugljenih hidrata, taj unos ugljenih hidrata je od 5-12 grama, znači zavisno od uzrasta, fizičke aktivnosti i dužine trajanja.
Ako fizička aktivnost traje manje od sat vremena, nije potrebno nešto posebno obezbijediti te energetske izvore, dovoljno uzeti samo dovoljnu količinu tekućine, ali svaka fizička aktivnost, trening, takmičenje i vježbanje koje traje duže od sat vremena, pogotovo ako traje duže od 2 sata, moraju se obezbijediti odgovarajući, znači, depoj u organizmu koji će nam pružiti snagu i energiju tokom vježbanja. I to su upravo te performanse koje treba obezbijediti da bi sportisti bili uspješni. Preporuka je da se ugljeni hidrati, znači osim što se unese nekoliko dana prije treninga, unesu i nekoliko sati prije samog treninga, odnosno 1 do 4 sata, da biste dodatno dobile ta dovoljna količina energije. Svaki trening, svaka fizička aktivnost, već se neka koja traje duže od 60 minuta, pogotovo duže od 2 sata, zahtijeva dodatni unos ugljenih hidrata tokom samog treninga, odnosno vježbanja ili takmičenja. Jer će se vrlo brzo ova energija koja je deponovana u vidu glikogena tokom intenzivne fizičke aktivnosti potrošiti. Zbog toga sportisti koji imaju jak trening, znači intenzivno takmičenje, otprilike svakih 10 do 15 minuta tokom takmičenja moraju uzeti dodatne izvore energije u vidu prostih ugljenih hidrata, kao što su, na primjer, neki voćni sokovi, jer se oni brzo razgrađuju, oksidiraju i obezbjeđuju dovoljno energije. Naravno, jako je bitno tokom treninga obezbijediti i dovoljnu količinu tečnosti, odnosno sportisti moraju biti dovoljno hidrirani prije ulaska u fizičku aktivnost, odnosno takmičenje ili trening, kao i tokom samog intenzivnog vježbanja. Tokom vježbanja gubi se velike količine tečnosti putem znojenja i moguće izgubiti čak i do 2 litra tečnosti prilikom intenzivne fizičke aktivnosti, što treba nadoknaditi. Gubitak tečnosti smanjuje snagu performanse sportista, tako da je to jako važno. Otprilike za svaki gubitak 1 kg tekućine potrebno je nadoknaditi otprilike 750 do 1000 ml tečnosti. Tako da prilikom treniranja, osim što uzimamo, idealni su, znači, voćni sokovi, kombinacija voćnih sokova i vode, jer na taj način unosimo i ovu potrebnu glukozu, ali i dovoljno tečnosti. Nakon završenog treninga, s obzirom da su naše rezerve glikogena poprilično iscrpljene, u narednih 6 sati sportisti bi trebali nadoknaditi te rezerve glikogena ponovo uzimanjem ugljenih hidrata, ali nadoknaditi i svu onu tečnost koju su izgubili tokom treninga. Količina ugljenih hidrata koja se uzima bilo prije treninga, tokom treninga i poslije treninga, osim što zavisi, kao što sam rekla, od vrste sporta, trajanja aktivnosti, napora koji se ulaže u tu fizičku aktivnost, zavisi i od uzrasta. Nije isto pripremati djecu, adolescente i starije osobe, znači seniore. Kod mlađih osoba bitno je da osim da obezbijedimo dovoljan unos energije za samu fizičku aktivnost, da vodimo računa o pravilnom rastu i razvoju te djece. Tako da potrebe zaista nisu iste za juniore niti za seniore. Što se tiče, već smo evo naglasili koji su to glavni makronutrijenti koji se unose, ali treba spomenuti i mikronutrijenti, odnosno vitamine i minerale koji su neophodni za pravilno funkcionisanje organizma. Što se tiče sportista, ukoliko imaju uravnoteženu prehranu, rijetko je kad potreban dodatni unos minerala, vitamina, ali studije su pokazale da upotreba nitrita, vitamina D i beta-alanina može poboljšati performanse kod sportista. Nitriti se u organizmu pretvaraju nitrate, a zatim u azotni dušik, a to je osnovni izvor energije, znači daje mišićem potreban za disanje mitohondrija mišiće, tako da im daje snagu. A za vitamin D je također dokazano da ima veliki utjecaj na jačanje imuniteta kod sportista, jako je bitan za rast, pravilan rast i razvoj kostiju, kožu, ali i za samu funkciju mišića. Sportisti bi trebali da održavaju idealnu tjelesnu masu, što znači da unos energije i potrošnja energije treba da budu pravilno izbalansirani. Tjelesna masa je rezultat energetskog unosa i energetskog gubitka. Ukoliko je unos energije veći od gubitka, osobe se debljaju, pa samim tim tako i sportisti. Ako povećavamo energetsku potrošnju ili smanjimo energetski unos, može doći do redukcije tjelesne mase.
Gojazni sportisti, naravno, trebali bi da reduciraju malo tjelesnu težinu, ali se nikad ne preporučuje da to rade sami, nego samo uz savjete dijetetskog nutricioniste koji će tačno izbalansirati prehranu, odrediti znači, vrstu namirnica, količinu energetskog unosa u kalorijama, tačno rasporediti odnos ugljenih hidrata, proteina i masti koje osoba treba da unese da bi došla do redukcije tjelesne mase. Problem kod sportista koji se javlja nije toliko tokom intenzivnog bavljenja sportom, koliko nakon u periodu kada sportisti prestanu da se bave sportom. Već sam objasnila kako se unose ugljeni hidrati i da su potrebe za unosom ugljenih hidrata puno veće kod sportista kada treniraju dok se bave sportom, ali vrlo često ostane takva prehrambena navika i kad se prestanu baviti sportom. Naravno, osobe koje se ne bave sportom nemaju intenzivnu fizičku aktivnost, treba da unose manje energije, odnosno manju količinu ugljenih hidrata, proteina i masti. Ukoliko sportisti i dalje unose one količine ovih namirnica kao kad su se bavili sportom, neminovno je da dođe do porasta tjelesne mase jer se povećava kalorijski unos, ali nemamo potrošnje. Tako da je tu jako bitno izbalansirati znači unos energije i potrošnju. Unos proteina je vrlo važan za sportiste, ali moram naglasiti da su dovoljne male količine proteina koji su potrebne za održavanje normalnog rasta, razvoja i energije mišića. Inače, mišići su građeni od proteina, tako da je pogrešno mišljenje da ukoliko sportisti unose velike količine proteina, da će dobiti na mišićnoj masi. Mišićna masa se postiže znači, intenzivnim radom, odnosno treninzima, to su vježbe opterećenja, za razliku od aerobnih vježbi koje su vježbe izdržljivosti. Tako da ukoliko sportisti žele da oblikuju mišiće, da imaju mišićnu masu, znači potrebni su te vježbe, mi to kažemo te takozvane vježbe snage, a samo mala količina proteina je potrebna da bi mišići pravilno funkcionisali.